Štamparija Ultra Fashion, izvolite. Štamparija Ultra Fashion osnovana je 2005. godine u Novom Sadu sa svrhom pružanja usluge sito štampe na majicama, duksevima i ostalom tekstilnom materijalu. Skladno zahtevima tržišta, proširili smo našu uslugu i na druge vrste štampe, pre svega tampon štampu kao i štampu na keramici, porcelanu, staklu. Zbog širenja poslovanja i potrebe tržišta, u septembru 2012. godine osnovano je preduzeće Ultra Fashion 021 d.o.o., čija je pretežna delatnost nespecijalizovana trgovina na veliko reklamnim materijalom, odnosno pružanje kompletne usluge klijentima iz domena brendiranja i izrada reklamnog materijala.
Koncept preduzeća sastavljen je u skladu sa savremenim uslovima poslovanja i bazira se na zadovoljstvu kupaca, odnosno na pitanje zašto mi prvenstveno mislimo na veliki lager, brzini izrade, kvalitetu štampanja, sve na jednom mestu od dizajna i pripreme do same štampe, povoljnim cenama za sve vrste tiraža, pregled dostupnog lagera sa kompletnim cenama proizvoda i štampe na našem web sajtu. Naši klijenti su u mogućnosti da kod nas na jednom mjestu pronađu sve što se tiče kreiranja vizualnog identiteta, odnosno u našoj ponudi ima preko 1000 različitih proizvoda koji mogu da pomognu da se njihov proizvod, štand, poslovni prostor, preduzeće, klub ili događaj približi njihovim klijentima ili potencijalnim kupcima, čime razvijaju svoje poslove i imaju veću novčanu dobit.